Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su najvažnije vijesti dana. Prijevremeni izbori za gradonačelnika Prijedora 12. decembra. Dodik protiv svih tačaka dnevnog reda sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine. Cvijanović, građani Srpske, ne treba da strahuju od bilo kakvih sukoba. U Prijedoru počela isplata pomoći za privrednike koji su pretrpjeli štetu izazvanu pandemijom. Ljubiša Šljivić u humanitarnoj misiji pješačenjem pomaže četvorogodišnjem dječaku da prohoda. Prijevremeni izbori za gradonačelnika Prijedora bit će održani 12. decembra. Odlučila je danas Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. CIK je danas donio odluku o raspisivanju i održavanju prijevremenih izbora za gradonačelnika Prijedora nakon što je Dalibor Pavlović 11. oktobra podnio ostavku na ovu funkciju. U skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, grad Prijedor dužan je da za sprovođenje prijevremenih izbora za gradonačelnika obezbedi 65.000 konvertibilnih maraka u roku od 15 dana od dana donošenja odluke o raspisivanju izbora, odnosno najkasnije do 2. novembra, i novac uplatiti na jedinstveni račun Trezora Bosne i Hercegovine. Prijave za ovjeru političkih stranaka i nezavisnih kandidata za učešće na prijevremenim izborima podnose se CIK-u do petka 22. oktobra do 16 časova. Rok za registraciju novih birača koji glasaju putem pošte ističe 7. novembra u ponoć, a izborna kampanja počinje 15 dana prije dana izbora, odnosno od 27. novembra. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da je na današnjoj sjednici predsjedništva bio protiv svih tačaka dnevnog reda, te da će se o svim tim pitanjima na posebnoj sjednici izjasniti Narodna skupština Republike Srpske. On je naveo da je riječ o 10 tačaka protiv kojih je glasao. Imaćemo skoro 10 tačaka sada na posebnoj sjednici Narodne skupštine gdje smo drugi put glasali protiv tih odluka, tako da će Narodna skupština na svojoj posebnoj sjednici odlučivati o tačkama dnevnog reda. I tamo se nalazi i odluka o tome da se otvori konzulat u Banja Luci Ruske federacije. Narodna skupština će se prema tome odnositi, ali ona je konačno mjesto odluke kao što je to predvidi Ustav, a ne predsjedništvo po tim delikatnim pitanjima. Tako da vjerujem da će na pažljiv način Narodna skupština odnose prema ovim pitanjima i ono što je u interesu Republike Srpske i što Narodna skupština bude smatrala da treba da uradi, naravno to će uraditi. Ključno pitanje, dakle, nisu ove tačke dnevnog reda koje idu na Narodnu skupštinu ili pak one koje su odbijene ili neke tačke koje su primljene k znanju, kao što su izvještaje o migracijama koje uporno kasni. Mi sada razmatramo izvještaje o migracijama iz februara, zamislite kakva nepotrebna stvar na predsjedništvo. Ali u svakom slučaju, za te tačke je predviđeno da predsjedništvo to primi k znanju i oni su glasanjem 2:1, bez moga podrške takvim izvještajima koji više nemaju nikakvog smisla, primili to k znanju. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da u početku neće biti moguće da se krene u realizaciju vraćanja svih nadležnosti koje su oduzete od Republike Srpske i da će sigurno biti potreban neki prelazni period da bi se to realizovalo, da Republika Srpska neće odustati od vraćanja oduzetih nadležnosti i BiH će vratiti u okvire Ustava. Mi ništa ne radimo nego ono što je u skladu s Ustavom i ne pravdamo se nikom. Mi ćemo to uraditi. To svidilo se to kome ili ne. Mi ne atakujemo na Bosni i Hercegovini njen teritorijalni integritet i ne želimo da ugrozimo mir. I ja sam jučer rekao i ponovit ću danas. Ja nisam Alija Izetbegović koji žrtvovao mir za Bosni i Hercegovini. Ja ne želim da mir žrtvujem za Republiku Srpsku, ali ću sve učiniti da političkim sredstvima obezbedim prava Republike Srpskoj. I ako treba nešto da žrtvujem, žrtvovat ću sebe na tom putu, političkom putu prava za Republiku Srpsku. Jer ne želimo da iz ovog vremena izađemo sa nedefinisanim stanjem, ili nemam kome da vjerujem, ne vjerujemo visokom predstavniku, ili on obični lažov i petljanac u prošlom vremenu bio, kriminalac međunarodnih razmjera, ne vjerujemo naravno Ustavnom sudu još gore, gdje je 3 stranca i 2 muslimana glasaju za sve što je protiv Republike Srpske. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik danas je u svoj kabinet u zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu doveo harmonikaša sa ciljem da, kako je objasnio, pošalje poruku običnim ljudima da nema potrebe da se brinu zbog navodno nekih sukoba koje pojedini prizivaju.
Moja poruka je ljudima da nema razloga obični ljudi da se skiraju, da nikakvih sukoba niko ne priziva, ko pjeva zlo ne misli. To sam naučio od svojih roditelja i to je naša stara izreka. Dakle, apsolutno nisam htio nikoga da provociram. Oni koji su isprovocirani, dovoljno im da ne gledaju ništa na mrežama i to zaobiđu. Nije upereno njima. To je nešto što smo mi smatrali i što je neki moj odgovor na tu neku zavrelu situaciju koju je bolje da danas pričamo o harmonikašu i, koji je postao naprosto popularniji nego ikad, nego da pričamo o tome kako će neko dizati neke vojne jedinice, od toga nema. I ako sam i u čem uspio, onda sam uspio o tome. Da je glavna tema harmonika, ne ono što u federaciji čujemo posljednjih dana da je rat. Građani Republike Srpske ne treba da strahuju od bilo kakvih sukoba u Bosni i Hercegovini zbog najavljenih vraćanja nadležnosti Republici Srpskoj, jer nikome na dnevnom redu u Srpskoj nije bilo kakav sukob, rekla je danas predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović. Mi smo ljudi koji svoje probleme i ono što jesu naši planovi rješavamo isključivo u parlamentu, kroz demokratske procedure i demokratskim sredstvima. Mi nismo oni koji prijete haubicama, nismo oni koji govore o razmišljanju nekih snaga, to rade neki drugi. Prema tome, na njih treba biti usmjerena pažnja. Što se nas tiče, parlament je mjesto gdje se rješavaju svi naši politički problemi i tako ćemo ih i rješavati. U Prijedoru je danas počela isplata sredstava privrednim subjektima koji su pretrpjeli štetu usled pandemije virusa korona. Za ovu namjenu iz gradskog budžeta izdvojeno je 200.000 konvertibilnih maraka. Frizeri, kozmetičari, ugostitelji itekako su osjetili posljedice pandemije virusa korona. Financijske gubitke nastale u periodu kada im je bio zabranjen rad teško je nadoknaditi. Međutim, kažu da će im pomoć iz gradske uprave dobro doći. Ovo su svakako značajna sredstva s obzirom da se odnose samo za 7 dana koji smo bili u lockdownu u martu mjesecu ove godine. Dobili smo 300 konvertibilnih maraka, znači fiksno po svakom salonu, plus 50 maraka za svakog radnika. Pa vjerovatno će se utrošiti sredstva svako, znači po svojoj volji, da li za kiriju, za neke osnovne račune koje imamo da plaćamo te kuće. Značajno su sredstva, a svakako smo dobili i pomoć vlade u tom mjesecu što se tiče doprinosa, tako da nam se to poklopilo pa ispalo je sve okej. Pomoć je obezbiđena za 232 privrednika, a za ovu namjenu iz gradske kase izdvojeno je 200.000 konvertibilnih maraka. Iznos sredstava koji je bio predviđen sastoje se iz dva dijela, fiksnog i varijabilnog. Fiksni dio je iznosio 300 konvertibilnih maraka po privrednom subjektu i 50 konvertibilnih maraka za svakog zaposlenog radnika. Imenovana je komisija koja je zaprimila 245 prijava, od kojih je 232 ispunjavaju uslove i danas počinje isplata tih sredstava. Pridorski privrednici će na pomoć iz budžeta grada moći računati i u narednom periodu. Pomoć će uskoro dobiti privrednici koji su se prijavili za dodjelu sredstava za samozapošljavanje, zapošljavanje kao i za nabavku opreme, mašina i alata. Ta sredstva trenutno komisija, odnosno pod tim javnim pozivom trenutno komisija obrađuje prijave i nadamo se da ćemo u toku ovog ili početka sljedećeg mjeseca vršiti isplate i tih sredstava. Također, u pripremi je još dva javna poziva za privredne subjekte, odnosno za radnike za prekvalifikaciju i stručno usavršavanje radnika i za internacionalno povezivanje privrednih subjekata. Grad će za ovu namjenu izdvojiti 300.000 maraka. S obzirom da su potrebe privrednika znatno veće, iz gradske uprave poručuju da će dodatna sredstva pokušati obezbijediti kroz rebalans budžeta. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa od posljedica virusa korona preminulo je 15 lica, a od 225 testiranih uzoraka registrovano je 86 zaraženih. Podaci su Republičkog instituta za javno zdravstvo. Preminulo je 9 muškaraca i 6 žena, srednje i starije životne dobi, od kojih je jedna osoba iz Prijedora. U našem gradu danas nema novo zaraženih.
U skladište uvoznika Krajina Grupe u Banja Luci dopremljeno je 98.080 doza prve i druge komponente vakcina Sputnik V, koje je obezbijedila vlada Republike Srpske za imunizaciju stanovništva u Srpskoj protiv virusa korona. Vakcine će po završetku procedura biti upućene zdravstvenim ustanovama koje sprovode imunizaciju stanovništva širom Republike Srpske, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Vakcinacija booster dozom počela je u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, a planirano je da se ona odvija i u ostalim zdravstvenim ustanovama zaduženim za sprovođenje procesa imunizacije. Nakon dugogodišnjeg insistiranja u Savezu sindikata Republike Srpske zadovoljni su jer su izdejstvovali usvajanje zakona o zaštiti od uznemiravanja na radu. Zahvaljujući ovom zakonu bit će mnogo lakše dokazati slučajeve mobinga, smatraju u sindikatu. Jasno je precizirano na koje oblike zlostavljanja se ovaj pojam odnosi, te koje korake radnik treba preduzeti u zaštiti svojih prava. Zakon o zaštiti od uznemiravanja na radu značajan je za radnike u Srpskoj jer konačno imaju jasno definisane procedure i postupke kako da se zaštite od uznemiravanja na radnom mjestu. U Prijedorskom Kromeksu zadovoljni su, kažu, odnosom poslodavca, ali podržavaju donošenje ovog zakona. Mi, hvala Bogu, s tim nemamo problema, znači zadovoljni smo s našim poslodavcem, s našom firmom. Čuo sam da se uvodi novi zakon. U nekim firmama i treba da se uvede, znači da se neke stvari dovedu u red. Što se tiče tog uznemiravanja na radu, ne, u ovoj firmi, bar ja nisam imala iskustva sa tim i nisam čula stvarno da iko od radnika ima iskustva sa tim negativna. U Kromeksu zapošljavaju 77 radnika, od kojih je 18 žena. U upravi ističu da novi zakon za ovo preduzeće ne donosi ništa novo jer su i do sad imali otvorenu i poštenu komunikaciju sa radnicima i nikakvih slučajeva uznemiravanja na radu nije bilo. Posvećujem pažnju u tom kolegijalnom odnosu, odnos poslodavac-radnik, vrata kako samog direktora, tako i poslodavca su uvijek otvorena za bilo koji razgovor, za bilo koji problem, kako i privatno, da tako kažem, tako i ono što se tiče same firme, jer smo ovdje cijeli dan zajedno. Zakon o zaštiti od uznemiravanja na radu objavljen je prije 7 dana u službenom glasniku Republike Srpske. Građani smatraju da ima smisla samo ako ne ostane mrtvo slovo na papiru. Mi smo i do sada imali, što se tiče zakonske regulative, poprilično onako dobro usaglašeno sve to, međutim stvar je do onih koji to provode. Koliko će ga primjenjivati, zakon će svakako doprinijeti bolje kad je u pitanju ta oblast, ali stvari oni koji ga sprovode, kako će ga sprovoditi, kao i kod mnogih drugih zakona. Pošto sam ja već u penziji 15 godina i više, ovo sad vrijeme ne mogu ništa reći, ni da ima, ni da nema. Slučajevi mobinga na radnom mjestu nisu rijetki, ali zbog širokog pojma koji je bio definisan samo jednim članom zakona o radu, do sad ga je bilo teško dokazati. Ni sudovi nisu imali jasan stav o ovom problemu, pa izuzev nekoliko sudskih presuda, većina slučajeva zlostavljanja nije imala svoj epilog. Zakonom o zaštiti od uznemiravanja na radu tome će se stati u kraj, poručuju i Saveza sindikata. Konkretno kroz ovaj zakon o zaštiti uznemiravanja na radu se tačno jasno definišu koji su to oblici zlostavljanja, fizičko, psihičko, seksualno, također definiše se mobbing. Ono što je veoma bitno ovim zakonom da se jasno definiše procedura i način obraćanja radnika poslodavcu, rokovi, kako se formiraju komisije, kako se utvrđuje zlostavljanje. Novčanom kaznom od 3.000 do 12.000 maraka kažnjava se poslodavac ukoliko, između ostalog, ne organizuje proces rada tako da spriječi uznemiravanje i radniku ne obezbedi zaštitu, a odgovorno lice kod poslodavca sa 300 do 1.200 maraka. U narednih 6 mjeseci svaki poslodavac dužan je da donese pravilnik o zaštiti od uznemiravanja na radu u ustanovama i javnim preduzećima. Jasno je definisana uloga inspekcije rada koja će vršiti kontrolu i primjenu ovog zakona. Pridorski vatrogasci gasili su danas požar na staroj kući u Omarskoj. Kuća je u vlasništvu lica inicijala BM iz ovog mjesta, a dojavu o požaru vatrogasci su dobili oko 14 časova. Požar je lokalizovan za nešto manje od sat vremena. U pozorištu Prijedor sinoć je premijerno prikazan film Crna Gora – podeljena zemlja, koji potpisuje režiser Boris Malagurski, a čiju projekciju je organizovala omladinska organizacija Princip.
Crna Gora podeljena zemlja, film koji je sinoć premijerno prikazan pred prijedorskom publikom, nastao je u periodu kada se narod Crne Gore borio za svoje svetinje. U toj borbi bili su istrajni, uprkos političkim dešavanjima i podjelama. To je i podstaklo Borisa Malagurskog da sva ta dešavanja prenese na ekran. Ja sam odlučio od tog trenutka da dam sve od sebe, da ekranizujem tu priču i u realnom vremenu da pokrijemo što se dešava u Crnoj Gori, ali ne samo ta dešavanja, već da stavimo sve u istorijski kontekst i da pokažemo kako je srpski narod vekovima čuvao srpstvo upravo u Crnoj Gori i kako je u 20. veku zbog politike podeljen i kako se i dan danas, nažalost, deli, odnosno vrlo moćne sile žele da nastave da dele Crnu Goru, ali ipak narod je pokazao da im je jedinstvo iznad svega. Projekciju filma organizovala je nedavno formirana omladinska organizacija Princip. Pa smo odlučili da naša prva akcija bude neka velikog obima i odlučili smo da dovedemo upravo Borisa Malagurskog na premijeru Crna Gora podijeljena zemlja, upravo iz tog razloga da građanima Prijedora pokažemo koliko je važno to srpsko jedinstvo, koliko je to srpsko jedinstvo važno za opstanak prostora zapadno od Drine. Ako izgubimo jedinstvo, gubimo i Republiku Srpsku, a gubljenje Republike Srpske, gubimo naš identitet i dovodimo naš narod u nestanak na ovim prostorima. Malagurskog je ugostio i zamjenik gradonačelnika Prijedora Žarko Kovačević. Crna Gora je najbolji primjer da se ipak može doći do ujedinjenja i da trebamo svi da prevaziđemo sve naše podjele, kojih nažalost nije mali broj, pa i ovdje u Republici Srpskoj. Boris Malagurski najavio je da će sljedeći film nositi naziv Republika Srpska – borba za slobodu. Humani ljudi imaju različita imena, zanimanja i status, a svima im je zajednički cilj. Za nepokretnog četvorogodišnjeg Iliju iz Šumadije u akciju prikupljanja sredstava za operaciju na put od Zadra do Kragujevca pješke je krenuo 28-godišnji Ljubiša Šljivić. Danas je put nastavio iz Prijedora. Put koji će Ljubiša prepješačiti od rodnog mjesta Biljane Donje kod Zadra do Kragujevca, gdje danas živi, dug je 850 km. Odabrao je da prođe putem kojim su i njega kao dvogodišnjeg dječaka u ratnom egzodusu spasili i odnijeli u Kragujevac. Svojim odricanjima i pješačenjem Šljivić je odlučio da podstakne ljude da pomognu nepokretnom četvorogodišnjem Iliji koji živi u njegovoj blizini. Ideja je da se prikupi, eto tim simbolično da pozovem ljude dobre volje, da svi zajedno pomognemo malom Iliju Milanoviću iz Kosjerića, da našim koracima da mu pomognemo da on načini svoj prvi korak, da je potrebna operacija matičnim ćelijama i naravno postoperativni troškovi su tu. Tako da pozivam sve to iz Republike Srbije da pošalju poruku 856 na 3030, a za inostranstvo mogu se raspitati na mojoj Facebook stranici Dnevnik jednog bicikliste, tu mogu naći žiro račun na koji mogu izvršiti uplate. Velikog humanistu Ljubišu Šljivića ugostili su i na konak primili i dobri ljudi iz Prijedora. Šljivić je na dalji put iz Prijedora ispraćen ispred crkve Svetog proroka Ilije. Jedan od domaćina bio je sveštenik Branko Lazičić. I upravo njegovo rodno mjesto Biljane Donje slavi slavu Ilindan. Pomaže se malom Iliji da bi prohodao i da bi učinio prvi korak, a ispraćamo ga ovdje iz Prijedora, upravo ispred našeg hrama Svetoga proroka Ilije, sa željom da stigne i da ovih narednih 500 i kusur kilometara stigne zdrav i prav i da ovo njegovo putešestvije bude uspješno i da mali Ilija možda jednog dana upravo prohodi našim gradom Prijedorom. Podršku humanisti Ljubiši Šljiviću pružili su i prijedorski planinari. Pješačenjem sa Ljubišom 10 km iskazali su poštovanje prema ovom velikom čovjeku i poželjeli mu dobro zdravlje i uspjeh u ovoj humanoj akciji. Nas troje planinara, naše planinarsko društvo, će ga danas ispratiti jednu trasu, nekih 10 km prema Banja Luci, jer smo shvatili kroz njegovu priču da njemu nije potrebno ništa drugo do, evo na kraju krajeva, ove nekakve podrške nekoga ko će s njim razgovarati, podijeliti te kilometre koji su zaista onako nekad teški, znaju biti sumorni, jeli, da mu bar na taj način koliko toliko to olakšamo.
Na put i pješačanje za Malog Ilio Ljubiša je iz Zadra krenuo prije 21 dan. Kaže da nije toliko važno za koliko će dana stići tamo gdje je krenuo i da li će se umoriti na tom putu, već da je bitno koliko će ljudi podržati akciju da četverogodišnji Ilija napravi svoje prve korake. I prethodnih godina Ljubiša je vozeći bicikl hiljadama kilometara po Evropi promovisao humanost i skupljao sredstva za liječenje oboljele djece. Pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Ovo su još jednom najvažnije vijesti dana. Prijevremeni izbori za gradonačelnika Prijedora 12. decembra. Dodik protiv svih tačaka dnevnog reda sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine. Cvijanović, građani Srpske ne treba da strahuju od bilo kakvih sukoba. U Prijedoru počela isplata pomoći za privrednike koji su pretrpjeli štetu izazvanu pandemijom. Ljubiša Šljivić u humanitarnoj misiji pješačenjem pomaže četvorogodišnjem dječaku da prohoda. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve od naše informativne redakcije. Prijatno veče i do gledanja.